naše opštinsko veće imalo preko 70 tačaka. Razmatrali smo pre svega izmene odluka o građevinskom zemljištu, razmatrali smo nova pisma potencijalnih investitora u opštini Šid, koji se ovog puta javilo njih četvoro. Formirana je radna grupa u okviru opštinskog veća na predlog mene kao predsjednika opštine, koja sve vreme razgovara sa potencijalnim investitorima i vrlo brzo ćemo imati jednu lepu i pozitivnu informaciju za naše građane, a to je da će industrijska zona da dobije novih 4 investitora iz različitih oblasti. Neki su naši sa ovog domaćeg terena, neki su došli sa strane iz Beograda i jedna mađarska kompanija, multinacionalna kompanija koja ima veliku zainteresovanost za izgradnju svog objekta na našoj zoni, je poslalo pismo namere. Opštinsko veće danas je i uzelo i razrešilo sve stare upravne i nadzorne odbore kao i komisije i imenovalo, odnosno dala predlog Skupštine opštine Šid da na sledećoj sednici Skupštine opštine Šid izglasamo nove članove upravnih nadzornih odbora i skupštinskih komisija. Možda najvažnija vest za ovo opštinsko veće jeste da je od strane Ministarstva poljoprivrede usvojen godišnji program za poljoprivredno zemljište, te smo dali predlog Skupštini na usvajanje, tako da možemo vrlo brzo i vrlo lako da prođemo proceduru okončanja ovog postupka za 2020. godinu. Epidemiološka situacija u Šidu je izuzetno dobra, nemamo pozitivnih na COVID već 30 dana, oni koji jesu bili pozitivni su izlečeni, pratimo sve vreme i upozoravamo pre svega naše građane, kafeđije, ljude koji se bavaju ugostiteljskim poslom, da se strogo pridržavaju mera Vlade Republike Srbije, jer sam siguran da Šid koji je pod velikim uticajem ulaska velikog broja stranaca, 3 granična prelaza, izuzetno ugrožen i da bi mogli da ponovimo onaj rezultat samosvesnosti naših građanina, moramo sve vreme da apelujemo na građane, da ih kontrolišemo i da ih molimo da se pridržavaju osnovnih mera zaštite.